Vila Filadelfija, Ive Lule Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lule Ribara 7, Zrenjanin. U okviru trećeg kola Srpske lige, grupa Vojvodina, ekipa Banata iz Zrenjanina ugostila je Bačku 1901 i Subotice. Zrenjaninci nisu uspeli u nameri da ostvare novu pobedu na svom terenu i tako malo zaleče rane od poraza u Pančevu. Mršavih 0-0 sa solidnim sastavom Bačke 1901 nikako ne može da zadovolji srpsko ligaša iz grada na Begiju. Kada se sve sabere u meču u kojem nije bilo nekih velikih prilika, domaćin je dobro i prošao, jer su gosti uspeli da promaše kazneni udarac. Tačnije, fantastično je golman Bogunović odbranio pokušaj Koprivice. Sudija ove utakmice bio je Marijan Sarka iz Vršca. Banat je nastupio u sastavu: Dejan Bogunović, Stupar Stanković, Bogdanović, Opančina, Višković, Krstinić, Bogić, Bakoš, Saša Bogunović i Galić. U igru su još ulazili Grubor, Rikanović i Kozić. Trener ekipe je Jovo Simanić. Ekipa Bačke 1901 nastupila je u sastavu: Latinović, Dragić, Stojković, Svitić, Kiš, Lazenica, Ivanović, Radosavljev, Grubor, Koprivica i Vukajlija. U igru su još ulazili Obućina, Mandić i Ušumović. Trener ekipe je Dragi Bogić. Početak meča pripao je domaćinu, pritisak se isplatio u 13. minutu kada je Krstinić šutirao sa 20 metara, a lopta je otišla za malo pored gola gostiju. 10 minuta kasnije ponovo je zapretio Banat. Jedan od agilnijih, Saša Bogunović, izborio je sebi priliku za udarac ivice kaznenog prostora, ali se istakao golman Latinović i odbranio njegov pokušaj. Prvi put gosti su pripretili u 29. minutu kada je Koprivica pokušao iz daljine, a lopta završila pored sative gola domaćina. Poslednja vredna spomena akcija u prvom delu dogodila se u 34. minutu. Bogunović je započeo polu kontru, Bakoš centrirao sa desne strane, a šut Galića ukrotio je Latinović. U nastavku samo dve zanimljive situacije. Prvo u 47. minutu, možda i po najbolja na meču, Slobodnja Galić izmamio aplauze kao i intervencija Latinovića. Kada su se najmanje nadali, Subotičani su mogli do gola i to posle greške defanzivaca Banata. U svom kaznenom prostoru rukom je igrao Pančina, sudija Sarka je dosudio 11 terac za Bačku. Odgovornost je preuzeo Koprivica, šutirao dobro, ali maestralni Dejan Bogunović skida penal i ostavlja bodu Zrenjaninu. Banat, Bačka 1901, 0-0. Znali smo da ekipa Bačka dobro pripremljena, na dobro trče, imali su priliku iz penala za pobedu, spasao nas je naš golman, teren je loš kao što ste videli, morali smo preskačemo sredinu terena, pokušavajući skok igrom, nismo uspjeli da damo go, odbranili smo go što je dobro, okrećemo se na narodnom kolu i idemo na novu pobedu. Šta možemo očekivati protiv Tekstilca? Pa naravno, mi pred svakog protivnika u ligi idemo na pobedu, tako će biti i tamo, igraćemo našu igru i nadam se na nove tri boda.